Evo društvo, Samir Zeković, prva timac Veleža, prelijepa slika, evo za kraj sezone Velež po prvi put u Evropi nakon rata, vaš komentar na ovu sezonu. Pa ja mislim da je ovo najbolja slika kako je protekla ova čitava sezona i ovo je naš poklon našim navijačima. Nadam se da će uživati i da se uživa čitavu sezonu kao i mi. Drago mi se smo uspjeli izboriti u Evropu dugo očekivano. Na početku sezone to nam se kao postavio kao neki cilj, neki se možda smjeli tome, ali evo mi smo uspjeli i drago mi je još jednom četvrta našim svojim suigračima i navijačima i ako bude da Velež iz godine u godinu sve jači, sve dobijate moderniji stadion i Velež je sada kao nekada prije rata klub na stabilnim nogama. Drago mi je, kao što ste rekli, Velež je veliki klub i svi znamo kakva je historija Veleža, ali znači iz godine u godinu sve bolje biti što se tiče rezultata i što se tiče uslova. Hvala puno.